Spasoje Ž. Milovanović, selektor festivala i upravnik Niškog teatra, odabrao je 6 predstave iz Srbije i zemalja u okruženju za glavni takmičarski deo festivala. Magmet, Vilijama Šekspira u režiji Jagoša Markovića, predstavu Škrtac Molijera u režiji Dore Ružđak-Podolski, satiričko kazalište Kerempuh Zagreb, noćnu frajolu Aleksandra Popovića sa rediteljskim potpisom Branislava Mićunovića. U takmičarskom programu su i predstave gospođice Ive Andrić u režiji adaptacije Đurđe Tešić, Narodno pozorište Republike Srpske, pokojnik Branislava Nušića, režija Egon Savin, Crnogorsko narodno pozorište i Centar za kulturu Tivat, Lepa vida, Staše prah, režija Marijan Nećak, koprodukcija gledalište Koper Teatro, Kapodistrija, Slovenija i Slovensko stalno gledalište Trst. Na zatvaranju festivala 10. septembra publika će imati priliku da premijernu Nišu pogleda predstavu Giovannija Boccaccia de Cameron u režiji Dejana Projkovskog, koja će biti odigrana u čast nagrađenih. Tom prilikom će biti i svečano dodeljene nagrade za najbolju predstavu, režiju, 4 glumačke nagrade za kostimografsko i scenografsko ostvarenje, za originalnu scensku muziku, za scenski pokret, kao i specijalna nagrada festivala. Osim ovih, dodeljuju se i nagrade Okruglog stola kritike i nagrada žirija novinara. Od ove godine festival ima status manifestacije u oblasti kulture od značaja za grad Niš.